Grad Pirot je suvlasnik slobodne zone, najveći akcionar i većinski vlasnik je Tigar AD, ima tu još par vlasnika, ali je ideja da grad Pirot povećava svoj udeo u vlasničkoj strukturi i mislim da ne treba propustiti priliku da kada se otkupljuju sopstvene akcije slobodne zone grad Pirot, otkupite akcije, pogotovo ako je to otkup iz dela dobiti. Dakle, grad Pirot će dobiti negde oko 5 i više miliona dinara od dobiti koje je ostvarila slobodna zona u toku 2018. godine, a negde oko 3 miliona dinara će od te dobiti kupiti akcije i povećati svoju vlasničku strukturu, što znači da ćemo u narednom periodu moći da očekujemo i više i veći deo dobiti ukoliko je zona bude ostvarivala, a ja sam siguran da će u narednom periodu slobodna zona poslovati pozitivno.